Dobroveče, počinju vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. U Palati Srbija danas je održana zajednička sednica Vlada Srbije i Autonomne pokrajine Vojvodine. Kao prioriteti su istaknuti izgradnja naučno-tehnološkog parka, nabavka akceleratora za onkologiju u Novom Sadu i Sremskoj Kamenici, kao i mere za ublažavanje posljedica suše. Igor Mirović je na zajedničkoj konferenciji sa Brnabićevom rekao da su obe vlade pokazale kontinuitet u sprovođenju politike. Vidjeli ste u izlaganju predsjednice vlade da je reč o značajnim projektima koji će u budućnosti definisati meru vrednosti za mnoge oblasti o kojima smo danas razgovarali, istakao je predsjednik vlade Vojvodine. Posle sednice potpisani su protokoli o saradnji na zajedničkim projektima. Država će pomoći poljoprivrednicima pred jesenju setvu i u toku su dve mere koje se odnose na nabavku semena, dok će još dve biti dostupne u narednim nedeljama, kaže ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. On je precizirao da država pomaže poljoprivrednicima za nabavku semena kao i subvencionisanim kratkoročnim kreditima za jesenju setvu. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić ni danas nije precizirala procenat povećanja plata i rekla da se nada da će 14. oktobra moći da izađe sa konkretnim ciframa. Premijerka je objasnila da je ministar finansija Dušan Vujović u Vašingtonu i da će od 10. do 13. oktobra biti finalni razgovori sa Međunarodnim monetarnim fondom kako bi se potvrdile cifre koje je vlada Srbije isplanirala, preneo je Tanjuk. Poslednjeg dana sajma privrede u Novoj Pazovi održan je sajam zapošljavanja na kome su 22 kompanije iz okruženja tražile preko 400 radnika. Dosadašnja praksa je pokazala da su ovakvi sajmovi dobar način zapošljavanja. U opštini Stara Pazova je stopa nezaposlenosti u odnosu na septembar prošle godine manja za 40%. Trenutno je 2100 nezaposlenih, a taj broj bi mogao biti manji za više od 400 koliko su radnih mesta ponudili poslodavci. Od ukupnog broja nezaposlenih najviše je starijih od 50 godina, oko 20% čine mladi bez iskustva, a čak 45% ima samo osnovnu školu. Najtraženija zanimanja na tržištu su zanati poput mestara, krojača, varilaca, za koja je sa druge strane nedostatak stručnih škola, pa ih ni nema na evidenciji. Poslodavci kažu da su spremni da zaposle i radnike bez iskustva. Na sajmu zapošljavanja u okviru regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi potrebe za radnicima iskazalo je 22 poslodavaca iz Staropazovačke i Inđijske opštine. Dečija nedelja je u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi završena maskembalom. Jesen je bila inspiracija za kreativne maske koje su učenici nižih razreda napravili sa svojim roditeljima. Prvobitno je bilo planirano da se defile održi na gradskom trgu, ali usled kiše karneval je održan u sportskoj sali ove škole. Sve maske su bile zanimljive i jedinstvene na svoj način. Salom su prošetali suncokreti, žbunovi, ježevi, ptičice. Maskembal je prilika da se mašti pušta na volju, a za decu i njihov razvoj to mnogo znači. U školi Pinki su u toku dečije nedelje imali niz aktivnosti, od učenja o dečijim pravima preko sportskih igara, oslikavanja školskog dvorišta. Učenici su posetili biblioteku, poklonili knjige školskoj biblioteci, družili se učenici nižih i viših razreda, organizovali humanitarnu zbirku za decu bez roditeljskog staranja. Karneval je bio posljednji u nizu programa u okviru dečije nedelje. Učenici su uživali u njemu i već razmišljaju o sljedećem sa zimskom ili prolećnom tematikom. U predškolskoj ustanovi Radost u naselju Banovci Dunav danas je održana tradicionalna revija šešira. Šeširijada je zamišljena kao svojevrsna modna revija na kojoj mališani pokazuju šešire koje su napravili zajedno sa svojim roditeljima, a deo je programa Dečije nedelje koja se ove godine obeležava od 2. do 8. oktobra. U okviru ove manifestacije organizovana je poseta osnovnoj školi Simeon Aranicki, izložba kućnih ljubimaca kao i radionice posvećene pravima dece. Stigli smo i do sporta. U osmom kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca sutra će u derbiju kola u Novim Banovcima dočekati ekipu Bečej 1918,
U nedelju u Starim Banovcima u opštinskom derbiju sastaće se Dunav i Radnički iz Nove Pazove. Jedinstvo će sutra u Staroj Pazovi u osmom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug biti domaćin Slogi iz Temerina. Sremac iz Vojke će u nedelju igrati sa Hajdukom u Beški, a Podunavac će u Belegišu dočekati Indeks iz Novog Sada. Jadran će u Golubincima u osmom kolu Sremske lige igrati protiv Partizana iz Vitojevaca. Sve utakmice će početi u 15:30. Košarkašice Stare Pazove u drugom kolu druge lige Grupa B će sutra na svom parketu dočekati ekipu Sivca. Utakmica u Hali Park će početi u 18 časova. U drugom kolu prve regionalne lige Grupa Sever košarkaši Nove Pazove će igrati u Apatinu sa ekipom Dunav 2014, a Omladinac iz Novih Banovaca će igrati kao gost protiv Vrbasa. U drugom kolu druge regionalne lige Grupa Jug košarkaši Stare Pazove će u Pećincima igrati protiv Lokomotive 2016, Vojka će dočekati Banatsko Novo Selo, a Jadran iz Golubinaca će se u Inđiji sastati sa Železničarom. U toku vikenda očekuje nas kišovito i hladnije vreme. Sutra jutarnja oko 8, najviša dnevna oko 17 stepeni Celzija. I toliko za ovo izdanje vesti. Mi vam želimo prijetan vikend. Doviđenja.